Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Ceo svet i mediji prate posledice i situaciju nakon razornog zemljotresa u Turskoj i Siriji. U razornom zemljotresu koji je u ponedeljak pogodio jug Turske i Siriju stradalo je više od 11.000 ljudi. Sve oči su uprte u spasioce koji se grčevito bore kako bi iz ruševina izvukli preživele. Pomoć stiže iz celog sveta, a Srbija je poslala dodatne spasilačke timove. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan saopštio je da je broj žrtava zemljotresa u Turskoj porastao na 8.500, a da je u toj zemlji povređeno skoro 50.000 osoba. Privredna komora Srbije pozvala je kompanije svoje članice da se u skladu sa mogućnostima uključe u humanitarnu akciju Srpskog filantropskog foruma za prikupljanje pomoći Turskoj i Siriji. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da su prvih 100 dana rada njenog kabineta obeležili nestabilnost na Kosovu i Metohiji, stalni incidenti i pokušaji vlade da uz pomoć predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sačuva mir i održi stabilnost. Nakon posete Naučno-tehnološkom parku u Nišu, a na pitanje novinara, premijerka je rekla da će više o prvih 100 dana rada vlade govoriti na centralnom događaju obeležavanja u Lebanu u petak. Predsjednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić rekao je da je danas razgovarao sa predsjednikom Srbije i liderom Srpske napredne stranke Aleksandrom Vučićem i da je dogovoren nastavak saradnje dve stranke. Dačić je za Tanjug naveo da su razgovori trajali sat i po i da je dogovoren nastavak saradnje i jačanje koalicije SNS-a i SPS-a. Poslanici Skupštine Srbije nastavili su pretres po amandmanima na set pravosudnih zakona, kojih ima više od 1000. Na dnevnom redu su 32 tačke, a među njima su i predlozi zakona o sudijama, javnom tužilaštvu, Visokom savetu sudstva, Visokom savetu tužilaštva i o uređenju sudova. Administrativni odbor Skupštine Srbije usvojio je na sednici ostavku koju je na funkciju poslanika Socijalističke partije Srbije podneo Zvonimir Stević. Izgradnja brze saobraćajnice koja će spojiti Bački Breg na granici sa Mađarskom i Nakovo na granici sa Rumunijom pokrenuće razvoj severa Vojvodine, poručio je u Novom Sadu ministar građevinarstva Goran Vesić, a predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović je najavio da će radovi početi u prvoj polovini ove godine. Saobraćajnica dužine 175 km spojiće dva granična prelaza i između njih Sombor, Kulu, Vrbas, Bečej, Novi Bečej i Kikindu, a u Novom Sadu je održan sastanak radne grupe koja će pratiti realizaciju tog projekta koju čine ministar Vesić, Igor Mirović, predstavnici pokrajinskih institucija, opština, republičkih preduzeća, arheolozi. Testove poznavanja propisa o bezbednosti saobraćaja prilagođene uzrastu u okviru takmičenja pažljivkova smotra danas su rešavali predškolci, učenici prvog i drugog razreda svih osnovnih škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Ovo takmičenje, koje tradicionalno organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja, ima za cilj da deca kroz druženje i igru lakše i brže usvoje nova znanja iz ove veoma značajne oblasti. S obzirom na to da su deca najranjivija grupa sa kojom treba svakodnevno od najranijeg uzrasta raditi na edukaciji i poznavanju saobraćajnih pravila i učenju bezbednom putu do škole, učiteljica Sanja Savić iz Golubinaca ističe ovaj projekat kao izuzetno značajan. Ove godine u svim mestima opštine Stara Pazova 632 učenika prvog razreda, 597 učenika drugog razreda i 683 predškolaca obuhvaćeno je projektom, a nakon utvrđenih rezultata formirat će se školske ekipe koje će učestvovati na sljedećem nivou takmičenja, a koje je planirano početkom narednog mjeseca. Zbog nove krađe delova kontaktne mreže na delu brze pruge između Nove Pazove i Stare Pazove, infrastruktura Železnica Srbije ponovo je od danas prinuđena
da na ovoj deonici uvede lagane vožnje i smanji brzinu putničkih vozova. Umjesto 200 km na sat u ovom delu brze pruge Beograd-Novi Sad, putnički vozovi saobraćaju brzinom od svega 30 km na sat, saopštilo je to preduzeće. Između Nove Pazove i Stare Pazove ukradeno je ukupno 7 čvrstih tačaka, koje služe da obezbede stabilnost zateznog polja kontaktne mreže. Od toga 4 su na kolosecima iznad brze pruge Beograd-Novi Sad, a 3 na takozvanim šidskim kolosecima, odnosno na pruzi Beograd-Šid. Stručne ekipe infrastrukture Železnice Srbije nakon prolaska posljednjeg voza večeras na toj pruzi krenuće sa zamenom čvrstih tačaka. Infrastruktura Železnice Srbije podsjeća da su na meti kradljivaca čvrste tačke kontaktne mreže koje su napravljene od nosećeg užeta i služe da obezbede stabilnost jednog zateznog polja kontaktne mreže koje je dugo oko 1600 metara. U nastavku lokalne teme. I sutra će u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova u sali za venčanje u zgradi opštine boraviti savjetodavci iz Poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica kako bi pomogli poljoprivrednim proizvođačima pri izdavanju identifikacionog broja. Isti je potreban za prijavljivanje na platformu e-Agrar, koju pokreće Ministarstvo poljoprivrede u cilju modernizacije i ubrzanog procesa upisa i promjene podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava. Ovo je 4. dolazak savjetodavaca, a za prethodna 3 vladalo je veliko interesovanje poljoprivrednika. Poljoprivredna stručna služba iz Sremske Mitrovice ima dugogodišnju saradnju sa opštinom Stara Pazova i sa proizvođačima na ovoj teritoriji. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove danas su doputovale u portugalski Porto, gde će sutra odigrati revanš utakmicu četvrtfinala Challenge Kupa. Odbojkašice Jedinstva odlaze sa prednosti od 3-0 u setovima, koju su ostvarile pre 7 dana u Staroj Pazovi na domaćem terenu i imaju velike šanse da naprave istorijski uspjeh za klub, ali i za čitavu opštinu Stara Pazova, te da se, ukoliko osvoje 2 seta, plasiraju u polufinale. Da sve to sigurno neće biti lako, kako zvuči, svedoči činjenica da Porto igra u svojoj prepoznatljivoj Dragao areni pred svojom publikom i da je to jedna izuzetno kvalitetna i iskusna ekipa koja je navikla da igra teške utakmice. Meč se igra od 20 časova po lokalnom, odnosno 21 čas po našem vremenu, uz direktan prenos na TV Arena Sport 3 Premium. Sutra ujutro umeren i jak mraz, u toku dana pretežno sunčano i hladno. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak jugoistočni i istočni. Najniža temperatura od minus 11 do minus 5, a najviša dnevna od minus 2 do 2 stepena u plusu. Prognozom vremena završavamo ove vesti, a vama se zahvaljujemo na pažnji.